Vi ste već sada spomenuli radove koji se izvode. Ako se ne varam, počela je druga faza. Pa evo da kažemo šta je do sad sve urađeno i šta predstoji. Da, prva faza radova koja je bila zimus, odvijala se zimus, u toj prvoj fazi odrađene su kompletne elektroinstalacije, zamijenjene su stare sa novim, ukopane. Također odrađeno je krečenje i uređenje zidova i zamjena svih prozora na hramu, znači novih prozora, stari su demontirani, a postavljeni su novi. Ta prva faza je iznosila negdje oko 2,5 miliona dinara, s tim što sada u ovoj drugoj fazi, koja je u toku, odrađujemo, odnosno radimo, peskarenje svih nosećih unutrašnjih stubova u hramu, također uređenje pjevničke galerije, znači u samoj crkvi. I ono najznačajnije koje je u ovome drugome delu, to jest u ovoj drugoj fazi, je znači uvođenje sistema, postavljanje pre svega sistema podnog grijanja i celom površinom hrama, poda, patosa hrama, oblaganje granitom. Tako da zaista nadam se da će naš hram poslije izvedene ove druge faze izgledati mnogo urednije, ljepše i naravno bit će od koristi našim vjernicima jer imat ćemo grejanje u crkvi. Ta druga faza je negdje oko 6 miliona dinara, vrijednost radova druge faze iznosi oko 6 miliona dinara. Ovim putem bi se zahvalio pre svega opštini Pirot koja je jedan od investitora u ovome projektu, u ovome poslu i nadam se da i svi naši građani ili ljudi dobre volje će slijediti taj primjer, pomoći nam da što pre završimo sve započete radove svojom pomoću, znači da nam pomognu, da li to materijalno, da li to bilo na neki drugi način, da nešto dođu da nam pomognu, rade ako već znaju. I samo evo na kraju da kažemo, govorili ste o unutrašnjim radovima. Da li je potrebno renoviranje fasade crkve? Naravno, postoji projekat koji je urađen, znači obnove cijelog objekta. Međutim, zbog, da kažemo, malo lošije materijalne situacije, mi smo prinuđeni da to radimo u fazama. Tako da ove godine, nadam se, završit ćemo unutrašnjost crkve, a već iduće naredne godine polako, uz Božju pomoć i po milosti Božjoj, nadam se da ćemo i raditi spoljašnjost crkve, fasadu, tremove i dvorište i tako dalje. Daće Bog. Daće Bog, jeste.